oštro osuđujemo dakle, takve nagovještaje i to pone prije stoga jer je to nekorektno. Ministrica, ako je željela na taj način sprovoditi školu za život, onda je trebala prije godinu dana vrlo jasno učiteljima i nastavnicima reći značke su uvjet za to i to. Usavršavanje je uvjet za to i to. Ne mogu se pravila mijenjati dok utakmica traje. Ovaj princip da mrkve dakle, i batine je nešto što je nepoželjno. Ja što se tiče moje škole, dakle, ja imam uvid mislim situacija je polovična. Ljudi rade ono što moraju. Naravno da su nezadovoljni s time što situacija nije kristalno jasna.